Potpisivanjem sporazuma sa Kraljevinom Švedskom, Bosna i Hercegovina će provesti projekat izgradnje viznog kapaciteta koji će pomoći usklađivanju viznog procesa naše zemlje sa pravnom stečevinom Evropske unije, odnosno Šengena. Osim toga, projekat bi trebao pomoći u borbi sa ilegalnim migracijama i trgovinom ljudima. Potpisom dva ministra i jedne ambasadorice, Bosna i Hercegovina napravila je korak bliže ka evropskom putu. Usklađivanje viznog sistema sa onim evropskim našoj zemlji donosi bolju tehničku i obrazovnu opremljenost, kako kod dolaska turista, tako i u borbi protiv ilegalnih migracija i trgovine ljudima. Mislim da možemo sa sigurnošću reći da je ovo situacija u kojoj su svi na dobitku, jedna trojna win-win-win situacija, jer migracije su prioritet za švedsku vladu, prioritet su za Evropsku uniju, a kao što ste nam vi upravo rekli, prioritet su i za vladu Bosne i Hercegovine, a vjerujem da ćemo svi imati koristi od ovog projekta. Osim toga, za neke je to bila i lijepa prilika za slikanje. I zato mi je drago danas da kao ministar vanjskih poslova uberem neki poen na posao u kom nisam baš puno radio. Tako vam se nekad to u politici desi, dođete, uslikate se i uživate u nekim lijepim vijestima. Ali i prilika za slanje pomalo ultimativne poruke Evropskoj uniji. Smatram da smo uradili dosta više nego svi prethodni sastavi savjeta ministara na evropskom putu BiH, ali je vrijeme i da naši evropski partneri to shvate i da je naše crpljenje pri kraju i da je to neka godina 2030. do koje mi imamo način da budemo strpljivi, imamo razumijevanje, ali već posle 2030. bojim se da ću i sam postati euroskeptik. Korak po korak, vjerujem da zajedno možemo pomoći napretku Bosne i Hercegovine na njenom evropskom putu, sve do 2030. a nakon toga, naravno, ima samo naprijed i samo će se dalje napredovati. Vi ćete, naravno, voditi, mi ćemo nastaviti da pružamo podršku. Usklađivanje propisa sa onim Evropske unije ponekad je u sukobu sa ekonomskim interesima i ima ekonomske posljedice. Veliki broj turista u Bosnu i Hercegovinu dolazi sa upravo iz zemalja koje su predmetom ovakvih vrsta uvođenja viza, pa smo imali Bahrein, imali smo Oman i još neke intervencije koje su nam malo poremetile taj turistički segment, ali iz obaveze, ponovit ću to još jednom, iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, usklađivanju viznih politika, to Bosna i Hercegovina mora uraditi. Bosna i Hercegovina je druga u regionu po usklađivanju viznog režima sa propisima Evropske unije. Vizna politika još nije usklađena sa Rusijom, Kinom, Turskom, Kuvajtom i Katarom.